Srbi dobili šta su želeli, mir je sačuvan, ocenio premijer Vučić i dodao da je o zidu u Kosovskoj Mitrovici postignut isti dogovor 8. decembra, kao ovaj koji je sada primenjen. Sa Srbijom je danas daleko lakše poslovati, poručio predsjednik Nikolić na sastanku sa predstavnicima kineske kompanije. Lavine u Afganistanu usmrtile najmanje 119 osoba. Premijer Aleksandar Vučić izjavio je da je o zidu u Kosovskoj Mitrovici postignut isti dogovor 8. decembra kao ovaj koji je sada primenjen. Vučić je novinarima u Beogradu rekao da sutra počinje izgradnja kompleksa sa svim detaljima koji su potrebni Srbima u Severnoj Mitrovici, a u skladu sa dogovorom te istakao da su Srbi dobili šta su želeli, da je sačuvan mir. Vučić je povodom predloga američkog republikanskog kongresmena Dejne Rorahbarere o razmeni teritorija na jugu Srbije za sever Kosova i Metohije rekao da je to samo pokušaj traženja drugih rešenja, ali da Srbija ima svoj ustav koji jasno govori o integritetu. Također, odgovarajući na pitanja novinara, rekao i da misli da je Rorahbarer blizak albanskom lobiju. Visoka predstavnica za spoljnu politiku i bezbednost Evropske unije, Federica Mogherini, ocenila je da je razvoj situacije u Kosovskoj Mitrovici obećavajući i najavila da će danas onome što je postignuto tokom prethodnih nedelja o dijalogu Beograda i Prištine obavestiti šefove diplomatija 28 država članica. Videli smo napokon obećavajući razvoj situacije u Mitrovici, iskoristit ću današnji sastanak da izvesti ministra radu u okviru dijaloga, poručila je šefica Evropske unije diplomatije Federica Mogherini pred sastanak Saveta ministra spoljnih poslova koji se održava u Briselu. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić razgovarao je danas u Beogradu sa predstavnicima kineske kompanije Jiangsu Nantong Sanyan Construction Group i tom prilikom ih pozvao da ulaže u Srbiju, istakavši da je sa našom zemljom danas daleko lakše poslovati i raditi na zajedničkim projektima nego ranije. Nikolić je istakao da je to pre svega zahvaljujući jasnoj i odgovornoj politici koju naša država vodi već 5 godina, našoj rešenosti da nastavimo da je uređujemo po standardima najrazvijenijih država sveta, kao i činjenici da smo ostvarili bescarinske sporazume sa velikim delom čovečanstva. Kompanija sa čijim predstavnicima je predsjednik Nikolić danas razgovarao spada u red 500 najjačih kineskih kompanija sa filijalama u 34 zemlje, a glavne delatnosti su im građevina, elektronika, financije i promet nekretnina. Pred apelacionim sudom u Kolmaru u četvrtak će biti održana javna rasprava o zahtevu Srbije za izručenje predsjednika Alijanse za budućnost Kosova Ramuša Haradinaja, ali odluka o zahtevu ne mora biti doneta istog dana. Na ročištu se očekuje da se Haradinaj i njegova odbrana izjasne o zahtevu za izručenje, a odluka francuskog istražnog odeljenja koje postupa u ovom slučaju može da bude saopštena i naknadno. Treći sastanak Katoličko-pravoslavne mešovite komisije koja razmatra život i dela Alojzija Stepinca pre, tokom i nakon Drugog svetskog rata trebalo bi da bude održana 13. i 14. februara u Novom Sadu, a kako je ranije najavljeno, onda će se baviti odnosom kardinala Stepinca prema nezavisnoj državi Hrvatskoj. Kako je izjavio za Tanjug rekao Nikola Knežević iz Novosadskog centra za istraživanje religije, politike i društva, treća i četvrta runda biće najteža za pregovore, jer se mišljenja i pogledi prema prošlosti ovdje najviše razilaze. Snežne lavine u Afganistanu usmrtile su najmanje 119 ljudi u nekoliko prethodnih dana, izjavili su danas zvaničnici te zemlje. Vais Ahmad Barmak, državni ministar za upravljanje katastrofama i humanitarnim poslovima, dodao je da je najmanje 89 ljudi povređeno, a 190 domova uništeno zbog lavine u nekoliko provincija širom države. U Srbiji će sutra biti oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, u planinama sa snegom. Uveče i noću sneg će pasti u nižim predelima. Najniža temperatura od 2 do 6, najviša od 4 na severozapadu do 9 stepeni na jugoistoku, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. U Beogradu će sutra biti oblačno sa kišom i hladnije, uveče i noću sneg. Ujutro će temperatura biti 6, a u toku dana u daljem padu, uveče 2 stepena. Ove i ostale informacije potražite na našem sajtu bktvnews.com.